Ponovnim zaustavljanjem mašina, nezadovoljni radnici zvorničke Alumine i danas su izašli na ulice. Ponovo su istakli kako se ne slažu sa odlukom vezano za nelegalnu prodaju preduzeća. Navode kako su radnici i ranije iznijeli povodom toga niz zahtjeva. Poručuju kako se bunt u radnicima i u gradu itekako osjeća. Ne možete biti mirni kad vidite da neko otima nešto. Namjerno kažem otima. Ovo nema veze sa prodajom, nema veze sa pravom, sa ustavom. Mi smo im jasno to stavili do znanja, da znamo. Tužbe su spremne. Znači nije sporno ništa, ali hajde da to sve preskočimo. Moja poruka je da ako vlada ne uvaži naše zahtjeve, da mi moramo se boriti svim sredstvima. Znači protesti, šta da kažem, nemamo šta drugo, nema preostaje ništa drugo, jer ovo je naša borba za opstanak za život. Ovo više nije pitanje čija će biti fabrika, mi od ovog živimo. Predsjednik Sindikata metalske industrije i rudarstva Republike Srpske Radenko Smiljanić rekao je da bi vlada Republike Srpske trebala da povuče odluku o prodaji državnih potraživanja u stečajnoj masi fabrike glinice Birač fočanskoj firmi Pavgord. Navodi i da bi trebalo naći optimalno rješenje, pri čemu će se izaći u susret radnicima. U suprotnom, ostaje im da urade sljedeće. Jedino što možemo da uradimo je da javno održimo minut ćutnje za smrt pravde države i pravnog sistema i svega onog što čini ovo naše društvo. Znači da smo potonuli skroz. Mi ćemo se svesti na proteste one koji su vezane za radnike. Naravno, prilagođavat ćemo sve te proteste koji budu sa procesom proizvodnje, da ne bi ugrozili proces proizvodnje. Smiljanić kaže i da je jedan od zaključaka da bi vlada Republike Srpske, ako prodaja državnih potraživanja nije moguća usled zakonskih ograničenja i stečajnog postupka nad fabrikom glinice Birač, trebalo da prodaju obustavi dok se ne završi stečaj. Poručuje kako će radnici nastaviti i dalje da brane svoja prava koja su im ugrožena prodajom.